Bosna i Hercegovina. Samo ime budi osjećaj tajanstvenosti, možda čak i nagovještaj opasnosti. Smještena na jugoistoku Europe, ova mala država svjedočila je vjekovima sukoba, često se nalazeći u središtu većih borbi za vlast. Ali zašto? Zašto je ova planinska zemlja sa svojom bogatom prošlošću i raznolikim stanovništvom postala simbol podjela i sukoba? Da bismo shvatili burnu sadašnjost Bosne, moramo se vratiti u prošlost, istražujući historijske sile koje su oblikovale njenu sudbinu. Od granica Rimskog carstva do linija razgraničenja hladnog rata, Bosna je postojala na raskršću kultura, religija i imperija. Ovaj jedinstveni položaj, iako je doprinio njenoj bogatoj i raznolikoj baštini, učinio ju je i metom za moćne sile i bojno polje za suprotstavljene ideologije. Razumijevanje ove složene veze geografije, historije i ljudskih ambicija ključno je za razotkrivanje zagonetke burne prošlosti i neizvjesne budućnosti Bosne. Bosna se nalazi na strateški važnom mjestu u srcu Balkanskog poluostrva. Graniči se sa Hrvatskom na sjeveru i zapadu, Srbijom na istoku i Crnom Gorom na jugu, stvarajući vezu između Jadranskog mora i ostatka Balkana. Ovaj geografski položaj učinio je Bosnu prirodnim putem za trgovinu i seobe, omogućavajući razmjenu kultura, ali i izazivajući borbu za kontrolu. Pored svog strateškog položaja, Bosna je bogata prirodnim resursima koji su dodatno privlačili strane sile. Njene plodne doline oduvijek su davale obilje poljoprivrednih proizvoda, dok se u njenim planinama nalaze drvo, ugalj i razni minerali. Ovi resursi, iako doprinose mogućnostima Bosne za napredak, učinili su je i metom iskorištavanja i pijunom u ekonomskim sukobima imperija. Rana historija Bosne je historija nastanka kraljevstava i promjenjivih saveza. Naseljena slovenskim plemenima koja su došla u ove krajeve tokom 6. i 7. vijeka, Bosna se postepeno ujedinila u nezavisne kneževine. Najpoznatija od njih, Banovina Bosna, nastala je u 12. vijeku suočavajući se sa stalnim pritiskom svojih moćnih susjeda Mađarske i Srbije. Uprkos vanjskim prijetnjama, srednjovjekovna Bosna je doživjela period relativnog mira i napretka pod vladavinom Bana Kulina krajem 12. vijeka. Kulin je podsticao trgovinu, jačao državu i vješto se snalazio u složenoj regionalnoj politici. Međutim, ovaj period nezavisnosti neće potrajati. Dolazak nove sile u 14. vijeku, Osmanskog carstva, dramatično će promijeniti tok bosanske historije. Četvrti dio, carstva u sukobima, osmanska i habsburška vladavina. Osmansko osvajanje Bosne u 15. vijeku označilo je prekretnicu u historiji regije. Osmanlije su donijele novu religiju, islam, koji se postepeno proširio među stanovništvom. Ova vjerska promjena stvorila je trajnu društvenu i kulturnu podjelu u Bosni, onu koja će se osjećati vjekovima. Kako se Osmansko carstvo širilo Europom, Bosna se našla na prvoj liniji novog sukoba, borbe između Osmanlija i Habsburškog carstva. Ovo rivalstvo pretvorilo je Bosnu u graničnu zemlju, zonu sukoba između dva moćna carstva. Habsburgovci iz Beča željeli su proširiti svoj utjecaj na jug, dok su Osmanlije htjele učvrstiti svoju vlast na Balkanu. Ova borba za prevlast će zauvijek obilježiti Bosnu, mijenjajući njeno stanovništvo, kulturu i politiku. Peti dio, 20. vijek, od Jugoslavije do rata. 20. vijek donio je nove izazove i sukobe Bosni.
Nakon raspada Austro-Ugarske monarhije poslije Prvog svjetskog rata, Bosna je postala dio nove Kraljevine Jugoslavije. Ova zajednica, stvorena da ujedini južnoslavenske narode, bila je puna unutrašnjih problema jer su se različite etničke i vjerske grupe borile za vlast i utjecaj. Sa raspadom komunističke Jugoslavije početkom 90-ih ovi problemi prerasli su u otvoreni rat. Bosna sa svojim raznolikim stanovništvom Srba, Hrvata i Bošnjaka, bosanskih muslimana, postala je žarište nasilja. Rat u Bosni od 1992. do 1995. godine svjedočio je strašnim zločinima, uključujući etničko čišćenje i genocid, ostavljajući duboke ožiljke na društvu i ljudima. 6. dio Ožiljci rata, sjeme mira, Bosna u 21. vijeku. Kraj rata u Bosni 1995. godine donio je krhki mir, postignut zahvaljujući međunarodnoj intervenciji. Dejtonski sporazum, iako je zaustavio krvoproliće, stvorio je i složen i često nefunkcionalan politički sistem. Bosna je podijeljena na dva entiteta, Federaciju Bosne i Hercegovine i Republiku Srpsku sa slabom centralnom vladom. Uprkos problemima, Bosna je napredovala u obnovi i zacjeljivanju rana rata. Zemlja se suočava sa teškim problemima, boreći se sa lošom ekonomijom, političkom nestabilnošću i traumama prošlosti. Ipak, postoji nada, dolazi nova generacija, manje opterećena prošlošću, koja želi mirniju i bolju budućnost za svoju zemlju. 7. dio, zaključak, budućnost nade ili sukoba. Historija Bosne je snažno upozorenje na posljedice podjela i sukoba. Njen strateški položaj, raznoliko stanovništvo i burna prošlost i dalje predstavljaju izazov za njen mir. Posljedice rata 90-ih uz složen politički sistem zahtijevaju pažljivo djelovanje i posvećenost dijalogu i pomirenju. Hoće li budućnost Bosne biti određena njenom teškom prošlošću ili se može osloboditi stalnih sukoba? Odgovor je u rukama njenih građana i spremnosti svijeta da podrži trajni mir. Samo kroz pravo pomirenje, razumijevanje i zajedničku viziju budućnosti Bosna može prevazići svoju prošlost i imati budućnost punu nade i napretka.